Extreme Enduro u Otočcu. 18. i 19. svibnja 2024. Hrvatski motoklub Otočac organizira jubilarni Team Silber Race 10. U subotu 18.5. na rasporedu su dva prologa po 20 km. Prvi prolog počinje u 10, a drugi u 14 sati. Prolog određuje startne pozicije za nedjeljnu Extreme Enduro utrku od 70 km, u kojoj nastupaju vozači u klasama Gold, Silver, Bronze i Veteran. Utrka se boduje za Alpe Adria prvenstvo i prvenstvo Hrvatske. Ovaj atraktivni Extreme Enduro ne smijete propustiti. Otočac 18. i 19.5. Team Silber Race 10.